A okružno takmičenje manifestacije Šta znaš o saobraćaju održava se sutra u Vrnjačkoj banji. Novi Pazar će na takmičenju nastupiti sa dve ekipe u kojima su po kategorijama svrstane najbolje plasirani učenici sa gradske smotre. Automoto Savez Srbije je ove godine po 48. put organizovao tradicionalno takmičenje učenika osnovne škole u poznavanju saobraćaja Šta znaš o saobraćaju. Posle uspešno završene školskih i opštinskih takmičenja, najbolje plasirani učenici nastupit će sutra u Vrnjačkoj banji. Imaćemo dve ekipe u kategorijama A i B. Nekih 12 učenika će ići iz grada Novog Pazara da predstavlja našu opštinu, grad. Ekipa je kvalitetna kao i svake godine. Svake godine ostvarimo dobre rezultate na okružnom takmičenju i nadamo se da se rezultat ponovi i ove godine. Veći deo, ako možemo tako da kažemo, tereta kada je organizacija ove manifestacije u pitanju je ponela škola Stefan Nemanja ove godine. Mi smo svake godine domaćin na opštinskom nivou. Nadamo se da na jednoj od sledećih smotri budemo domaćin nekog višeg ranga takmičenja. Imamo iskustvo u organizaciji ovog takmičenja i svake godine je organizacija dobra, besprekorna. Koliko je ove godine prošla škola učenika kroz manifestaciju? Ove godine u opštinskom takmičenju učestvovalo je 9 škola, nekih stotinak učenika. Nadamo se većem odazivu sledeće godine, jer je vrlo bitna, smotra je vrlo bitna da se što više đaci upoznaju sa saobraćajnim pravilima. Ovo se naravno prevashodno radi zbog bezbednosti učenika. Naravno da je mnogo više učenika prošlo kroz testiranje. Naravno, na školskim nivoima takmičenja svaka škola je odradila svoj deo posla i ja mogu da budem zadovoljan sa kvalitetom rada koji je ove godine urađen. Državno takmičenje manifestacije Šta znaš o saobraćaju zakazano je za 26. i 27. maj u Beogradu. Najbolje plasirani učenici iz grupe B, uzrast 10 do 12 godina, dve devojčice i dva dečaka, predstavljaće Srbiju na evropskom takmičenju koje se ove godine održava početkom septembra u Albaniji.